Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Info Plus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gošće Info Plusa je portparolka Demokratske narodne partije Jovana Todorović. U nastavku gledamo vijesti dana za 25. dan decembra. Akcija Stop inflaciji završava se 31. decembra. Premijer Spajić obećao podršku privrednicima. Nova hapšenja zbog krijumčarenja narkotika. Sjutra promjenljivo oblačno. Za par dana završava se akcija Stop inflaciji 100+, koju je pokrenula prethodna vlada. Urednik portala Biznis.cg Predrag Zečević u izjavi za Adria televiziju ocjenjuje da je akcija dala dobre rezultate, te da je treba nastaviti. Slično mišljenje uglavnom imaju i građani sa kojima smo razgovarali. Akcija Stop inflaciji 100+ dala je relativno dobar rezultat, smatra Zečević. Tu akciju treba nastaviti tokom cijele godine. Nažalost, vlada nije prepoznala da treba nastaviti, no će tek naknadno da razmatra šta će i kako će u smislu ograničavanja marži, koje su najveće u Evropi. I tu je također i zakazala Agencija za zaštitu konkurencije zbog toga što nije na vrijeme prepoznala trgovački kartel. On dodaje da bi vlada trebalo podhitno da donese odluku o nastavku akcije Stop inflaciji, koja bi ovoga puta uključivala znatno više proizvoda. Akciju osim prehrambenih proizvoda trebalo proširiti i na higijenske proizvode koji naši građani koriste svaki dan. Znači, vlada više nema vremena. Znači, mora podhitno Ministarstvo za ekonomski razvoj, odnosno premijer Spajić, da se lično uključi i da spremi tu akciju. Zečević tvrdi da su vodeći trgovački lanci u Crnoj Gori formirali nedozvoljeni sporazum i drže neprimjereno visoke cijene. Očigledno je da trgovački lanci ostvaruju ekstra profit, neprimjeren, i na taj način da ozbiljno ugrožavaju standard stanovništva. Tako da tu bi trebalo da se rešenje nađe, znači u trugu vlada, trgovački marketi i Agencija za zaštitu konkurencije, jer ovakve cijene koje važe u Crnoj Gori, to su veće nego u Evropskoj uniji. Ukoliko se ne nastavi akcija Stop inflaciji, to će imati velike posljedice po građane, zaključuje Zečević. Ekipa Adria televizije pitala je građane jesu li osjetili benefite ove akcije i da li bi je trebalo produžiti. Jeste, po meni treba iskreno ponoviti, ne da staje sad 31. decembra. Treba je ponoviti. Koliko možda nije dala očekivane neke efekte ili nešto, ali je bila uspješna. I hvala onima koji su to organizovali i izašli u susret narodu da mu malo olakšaju teškoće života. Ne, nije. Zato što je i dalje sve skupo, baš preskupo. Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma 43. vlade Crne Gore je u oktobru u saradnji sa predstavnicima trgovačkih lanaca, maloprodajnim i veleprodajnim trgovinama i distributerima dogovorilo nastavak akcije Stop inflaciji pod nazivom Stop inflaciji 100+ i ona traje do 31. decembra. Prema svim najavama, vlada Milojka Spajića nema namjeru da produži ovu akciju, već će, kako je saopštio ministar ekonomskog razvoja i potpredsjednik vlade za ekonomsku politiku Nik Đeljošaj, mjerama planiranim budžetom inflaciju držati na nivou podnošljivosti za naš standard. Premijer Milojko Spajić kazao je da je stigmatizacija privrede u prošlosti bila itekako učestala, te da se više nikada ne smije desiti da ta pojava uništava privrednike. Spajić je sa ministrima učestvovao na tradicionalnom godišnjem sastanku sa privrednicima u organizaciji Privredne komore Crne Gore. Sastanak je bio prilika da se prezentuje analiza crnogorske privrede u 2023. godini, te da se ukaže na izazove u poslovanju i iznesu predlozi i sugestije za njihovo prevazilaženje. Premijer je najavio bolji i drugačiji odnos vlade prema privrednicima, garantujući podršku za sve one koji rade po propisima. Možete da računate na jedan potpuno otvoren partnerski odnos sa ovom vladom, i mi ćemo privrednike isključivo gledati kroz one koje plaćaju porez i ne plaćaju porez. I neće postojati apsolutno ni jedan drugi aršin kojim će se ova vlada voditi. Na to možete da računate. Oni koji plaćaju porez i pošteno rade će imati maksimalnu i apsolutnu podršku vlade.
Plan je i da se pojednostave poreske procedure koje su, tvrdi Spajić, trenutno previše konfuzne, kao i da se rizici privređivanja svedu na minimum. Toliko je konfuzije oko svega toga. Toliko je teško razumjeti naš poreski kod da je to potpuno nepotrebno. To je potrebno je veliko uprošćavanje i na taj način mislim da ćemo postaći tu jednu preduzetničku energiju i da će se mnogi odlučiti da krenu putem preduzetništva. Kao problem na tržištu rada javlja se i zloupotreba bolovanja, koja je postala toliko učestala da se, kako navodi Spajić, Crna Gora nalazi u vrhu evropske liste država sa najvećim brojem korisnika istog. Za sistemski problem, čiji dio su nerijetko i ljekari koji olako otvaraju bolovanje radnicima, vlada ipak ima rješenje. Riješit ćemo na način da ćemo da stavimo duplu kontrolu. Stavit ćemo još jednu komisiju iznad komisije, tako da ćemo, da kogod bude u komisiji htio neopravdano bolovanje, će dva puta razmisli da li će to da radi. A gošća Info Plusa je portparolka Demokratske narodne partije Jovana Todorović. Dobroveče i dobrodošli, hvala vam što govorite za Info Plus. Dobroveče, hvala i vama na pozivu. Evo, u subotu je održan treći kongres DEP-a gdje je ponovo lider te stranke Milan Knežević reizabran za predsjednika partije. Slogan kongresa je bio ni korak nazad. Šta je glavna poruka tog slogana? Pa upravo ta poruka ni korak nazad, kao i do sada, hrabro, dostojanstveno, iskreno, prije svega prema građanima Crne Gore, a onda i prema svim drugim političkim subjektima. Tako je, u subotu je održan treći kongres Demokratske narodne partije. Ovom prilikom bih da se zahvalim svim i gostima i članovima i delegatima na prisustvu. I ono što je bitno jeste da pored reizbora predsjednika partije gospodina Milana Kneževića usvojena je jedna deklaracija. Dozvolit ćete mi da kratko samo osvrnem se na par tačaka koje vjerujem da će biti bitne da čuju građani. Između ostalog, izgradnja društva socijalne pravde i jednakosti koja podrazumijeva borbu protiv siromaštva, nezaposlenosti i svih vidova ekonomske eksploatacije građana. DMP će istrajati na stavu o neophodnosti depolitizacije pravosuđa i snaženju nezavisnih institucija imunih od svih oblika organizovanog kriminala i korupcije. DMP će nastaviti i intenzivirati svoju dosljednu političku borbu da srpski jezik kao većinski bude normiran u Ustavu kao službeni. DMP će i nadalje insistirati na izmjenama himne i dopuni državnih obilježja u cilju postizanja kompromisnog rješenja koje bi bilo prihvatljivo ubjedljivoj većini građana Crne Gore. Zatim iskazujemo bezrezervnu podršku Srpskoj pravoslavnoj crkvi i njenim eparhijama u Crnoj Gori. Snažno ćemo afirmisati i potencirati međudržavnu saradnju sa zemljama Zapadnog Balkana, posebno sa Republikom Srbijom, poštujući i podržavajući njen teritorijalni integritet i suverenitet. Zatim, čuvajući državni subjektivitet Crne Gore, snažno se zalažemo za njeno pristupanje Evropskoj uniji, ali istovremeno iskazujemo spremnost za razvojem i poboljšanjem odnosa kako sa Ruskom federacijom, Narodnom republikom Kinom, tako i sa SAD-om. I DMP će u okviru 44. vlade insistirati na realizaciji socioekonomskog programa za najugroženije kategorije stanovništva i žrtve tranzicije. Ovo je jedan dio deklaracije koji smatram da je važan da čuju građani, a usvojena na trećem kongresu. Eto, završen je taj treći kongres. Naravno, kasnije malo zbog izbora koji su bili u prethodnom periodu, u godinu dana unazad, ali eto, naš slogan jeste ni korak nazad i zaista nećemo ići ni korak nazad, nego idemo naprijed u borbu za bolji život svih građana Crne Gore. Nemoguće je ne pomenuti popis koji se privodi kraju. Recite mi, očekujete li da će i ovo sam kraj ovog dešavanja proteći onako kako treba i zašto je postojala tolika politizacija popisa od strana bivše vlasti? Pa vjerujemo da će popis do samog kraja ostati u tim normama, jel da kažemo da neće biti nikakvih problema i da ćemo konačno staviti tačku na
na taj popis o kome pričamo evo već pola godine, zadnja 2-3 mjeseca učestalo, mislim da nema ni jedna emisija u kojoj se to nije pomenulo. Smatram da je politizacija popisa upravo došla od onih subjekata bivšeg režima na čelu sa Demokratskom partijom socijalista, jer su se očigledno plašili rezultata popisa i svega onoga što popis rezultati popisa mogu donijeti, a to jesu malverzacije na prethodnim popisima koje su oni očigledno radili. Evo, vidjet ćemo rezultate ovog popisa i vidjet ćemo razliku u odnosu na prethodne popise koje je organizovala Demokratska partija socijalista. Svjedoci smo svakako i Sky komunikacije, ne mogu da ne pomenem to i da je bila velika sprega između visokih državnih i policijskih funkcionera sa kavačkim kriminalnim klanom. Čini se da nije preoštro procjena da je mafija u Crnoj Gori imala svoju državu. Tako je. Iz svega ovoga što svakodnevno izlazi, a tek će vjerovatno izlaziti koliko imamo informacije iz medija, kako Sky komunikacija, tako i obične poruke, tako komunikacija sa bivšom predsjednicom suda Vesnom Medenicom, Vrhovnog suda Vesnom Medenicom, koja eto bez blama i ne znam odakle obraze i stida da izađe čak i u javnost da priča o tome. Ali eto, imali su građani priliku da vide. Zatim komunikacija kako se trgovalo presudama u takozvanom državnom udaru. Iz svega toga možemo da zaključimo da mafija jeste vladala državom i da se nadamo da će tome doći kraj. I evo, sve ovo što gledamo svakodnevno u medijima, više mislim da ni građane, ani nas ne može ništa da iznenadi, pa evo možemo da vidimo i da je mafija vladala državom iz onog primjera tunela ispod Višeg suda. To ja mislim da ni u Kolumbiji se ne bi desilo. I za kraj da vas pitam, kompletirani sustavni sud i sudski savjet, očekujete li da će doći do potrebnih izbora u Vrhovnom državnom tužilaštvu i da li je pravosuđe najslabija karika u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije? Očigledno, iz svega ovoga prethodnog što sam rekla, pravosuđe jeste bilo najslabija karika u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, zato što upravo u tom pravosuđu su postojali elementi i činioci koji su radili taj kriminal i korupciju. Vjerujemo da će doći do izbora i nadamo se da će na ta mjesta doći časni i pošteni ljudi koji će prije svega da se izjasne o takozvanom državnom udaru i svemu onome što su lideri Demokratskog fronta, a evo ja ću da kažem nimalo skromno, najviše lider Demokratske narodne partije, gospodin Milan Knežević, preživjeli u proteklom periodu, ali i svi građani Crne Gore, kakvu su institucionalnu torturu proživljavali pod režimom, zločinačkim režimom Mila Đukanovića. Hvala vam što ste odvojili vrijeme za InfoPlus. Hvala i vama. Generalni sekretar partije Aleksandar Bogdanović kazao je da pravo izbora na unutrastranačkim izborima 28. januara imaju svi članovi te stranke koji se na današnji dan nalaze u evidenciji članstva. Kandidature za predsjednika i potpredsjednika partije podnose se do 28. decembra. Pravo da budu birani imaju svi koji su članovi DPS-a najmanje 3 godine. Pravo da biraju imaju svi koji budu u evidenciji članstva zaključno sa današnjim danom, 25. decembrom. Članstvo Demokratske partije socijalista biraće 28. januara predsjednika i 4 potpredsjednika, od kojih najmanje jednog iz redova manje zastupljenih naroda i najmanje jednu potpredsjednicu. InfoPlus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Premijer Milojko Spajić odgovaraće 28. decembra na pitanja poslanika u Skupštini Crne Gore u okviru premijerskog sata. Lider građanskog pokreta URA Drita Nabazović pitao je Spajića gdje je program Evropa Sad 2, kao i zašto je, kako kaže, prevario javnost.
Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević pitaće premijera da iznese svoj stav o mogućoj realizaciji sporazuma o dvojnom državljanstvu sa Republikom Srbijom, dok će Slaven Radunović iz Nove srpske demokratije pokušati da svojim pitanjem o granskom kolektivnom ugovoru za oblast prosvjete od premijera sazna postoji li rješenje za probleme koje trenutno imaju prosvjetari. SNP i Civis zanimaju mjere vlade za sprječavanje odliva stanovništva, dok je u fokusu bošnjačke stranke Sjever Crne Gore sa akcentom na opštine u kojima žive Bošnjaci. Bivši premijer Dritan Abazović nije predvidio povećanje plata prosvjetarima za 10%, već im je to neosnovano obećavao radi političkih poena, saopšteno je iz pokreta Evropa Sad. Granskim kolektivnim ugovorom nije obećano povećanje od 10%, kako se paušalno interpretira od dijela javnosti, već da će se koeficijenti dodatno razmotriti, kazao je poslanik pokreta Evropa Sad Uglješa Urošević, te dodao da je Abazović svojim nerealnim obećanjima napravio probleme i metež koje sada rješava nova vlada. Poslanici građanskog pokreta URA podnijeće amandmane na predlog zakona o budžetu za 2024. godinu kako bi njima bilo omogućeno povećanje zarada zaposlenima u javnoj upravi i pravosuđu od 10%. Kako navode u saopštenju, URA podržava zahtjev Sindikata javne uprave i pravosuđa za povećanje njihovih plata, što je uostalom i obaveza predviđena granskim kolektivnim ugovorom koji je sa njima potpisala vlada Dritana Abazovića. Pozivamo se poslanike da bez obzira kojoj partiji pripadali, podržimo zahtjeve sindikata. Već kada je Spajićeva vlada zanemarila prava radnika, na nama je da u Skupštini Crne Gore izglasamo ono što im je garantovano granskim kolektivnim ugovorom i tako spriječimo neminovne tužbe radnika koje bi izazvale milionske izdatke na teret države, navode u saopštenju. Rimokatolička crkva i hrišćani koji vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru danas slave Božić, najradosniji praznik kojim se obilježava rođenje Isusa Hrista. Naša ekipa je posjetila jednu porodicu u Tuzima i zabilježila kako oni proslavljaju ovaj praznik. Božić, kojim se obilježava rođenje Isusa Hrista, danas proslavljaju pripadnici rimokatoličke vjeroispovijesti i u Crnoj Gori. Jedan od vjernika koji danas slavi katolički Božić je i Leon Plumaj, privatnik iz Tuzi, koji je ugostio našu ekipu u svom domu u Tuzima. Leon priznaje da mu je najdraži praznik Božić, jer je u njemu sabrana toplina doma, radost i osjećaj mira, koji nam je svima prijeko potreban u ovim vremenima. Leone, šta za vas predstavlja Božić? Božić za mene predstavlja jedan od najradosnijih hrišćanskih praznika. Slavimo rođenje Isusa Hrista, spasitelja. Bog je svog sina poslao u zemlji da spasi svijet, tako da svake godine slavimo Božić i nadamo se boljoj godini. Tako da. Kakvi su običaji za Badnji dan, Badnje veče, a kakvi za Božić? Za Badnji dan i za Božić su okupljanje porodice, tradicionalna večera, ponoćna misa, tako da sve ukupno je u krugu porodice. Božićni običaji podsjećaju na zajedništvo i zbog zajedničkog prisustva na ponoćnoj misi između Badnje večeri i Božića, ali i zbog dolaska rodbine i prijatelja na sami praznik. Kao i svake godine obilazi se najbliži. Znači, Božić sam po sebi je radosan, znači, okupljanje, posjećivanje. Božić ćemo proslaviti u krugu porodice sa najbližim, sa... A novu godinu? Također novu godinu. Sa porodicom? Tako je. Specifičnost svih hrišćanskih praznika i praznična trpeza, koja je za Badnji dan najčešće posna, a za Božić obiluje jelima, koja su tradicionalna i koja su kao i sva praznična, bogata i raskošna. Šta se od jela sprema za taj svečani trenutak? Generalno trpeza je tradicionalna, sastoji se od tradicionalnih hrana, kao što je pečenje, pogača, razni slatkiši, tako da uglavnom to. Naš domaćin Leon Plumaj bavi se i muzikom, pa je ove godine uoči Badnjeg dana u katedrali Svetog Antona u Tuzima priređen koncert u čast najradosnijeg praznika u hrišćanstvu, rođenja Isusa Hrista. Nadam se da su gledalci bili zadovoljni našim nastupom. Trudimo se, možda ne svake godine, ali skoro svake godine da obilježimo Božić sa pojednim koncertom, tako da mislim da je dobro prošlo.
Koja je poruka za Božić našim gledalcima? Poruka za Božić, Isus Hrist nek vam podari mir, zdravlje i ljubav. Srećno. A što Božić predstavlja za ministra javne uprave Maraša Dukaja? Božić je jedan od katoličkoj crkvi, jedan od najvećih praznika, jer se Isus opet vraća, odnosno dolazi kod nas sa jedinim ciljem da nas pomiri. Bez obzira kako se Bogu molimo, bez obzira šta razmišljamo, bez obzira kojim jezikom govorimo, jasna i precizna poruka Božića jeste da mi moramo opet početi od nekud i da sebi na neki način kažemo da pokušavamo da budemo bolji. Osim u Malesiji, proslavljanje Božića kod katolika je zastupljeno u Baru, gdje je sjedište nadbiskupije, te u Boki Kotorskoj, u kojoj je Kotorska biskupija i najstarija katedrala na ovim prostorima, katedrala Svetog Tripuna iz 9. vijeka, što govori o dugom prisustvu rimokatoličke vjere na ovim prostorima. Država treba da izdvoji sredstva za izgradnju prvog specijalizovanog skloništa za žrtve dječjih ugovorenih brakova, saopšteno iz Centra za romske inicijative. Jedna od bitnih preporuka jeste kada je u pitanju procesuirani slučajeva dječjeg ugovorenog braka, zajednica smatra da je neophodno obostrano kažnjavati roditelje kao i članove starog vijeća. Da država obezbijedi podršku ženskim, romskim i egipćanskim aktivistkinjama kako bi se preventivno djelovalo u suzbijanju nasilja u porodici i dječjih ugovorenih brakova. Ono što smatramo od velikog značaja jeste da država isplanira sredstva za narednu godinu u iznosu od 180.000 eura za izgradnju prvog specijalizovanog skloništa za žrtve dječjeg ugovorenog braka. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Specijalno policijsko odjeljenje uhapsilo crnogorske državljane MBNBNN i službenika policije ZK i protiv njih će, ali i protiv još dvije osobe, podnijeti krivičnu prijavu zbog sumnje da su učinili krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i produženo krivično djelo neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga. U toku je pretresanje stanova i drugih prostorija uhapšenih na više lokacija radi pronalaska i drugih dokaza i tragova krivičnih djela, rekao je specijalni državni tužilac Vukas Radonjić. Podgorički viši sud odbio jemstvo porodice bivšeg direktora uprave policije Veselina Veljovića od 928.000 eura u nekretninama i gotovini kako bi se branio sa slobode od optužbi specijalnog tužilaštva da je zloupotrijebio službeni položaj. Ovo je druga ponuda za slobodu Veljovića koju je viši sud odbio. Veljović je uhapšen 24. jula na Žabljaku zbog sumnje da je osumnjičenom vođi kriminalne grupe Aleksandru Mrkiću odavao službene informacije. Jedna osoba stradala je u podgoričkom naselju Maslina kada je udario voz koji se obraća na relaciji Podgorica-Nikšić. Iz uprave policije saopšteno je da je u pitanju ženska osoba. Dok je trajao uviđaj, željeznički prevoz je bio u prekidu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da je pokušano nasilno zauzimanje državnih institucija, dodajući da niko nema pravo da ruši Srbiju i uništava državnu imovinu. Vučić je rekao da je svakome jasno šta se desilo u Beogradu i ko generiše nasilje. S vremena na vreme mi se čini kao da ne samo naši politički protivnici, već i njihovi mentori s polja misle da su u ovoj zemlji svi idioti i da niko nema oči, uši i da niko ne razume šta se sinoć dogodilo. Svi su videli da su gotovo 3 sata policajci i imovina građana Srbije bili brutalno napadani od onih koji su rešili da ruše demokratiju u Srbiji i izbornu volju našeg naroda. Svi su videli, ali oni bi da okrenu priču, da nas zavitlavaju, da se šale sa Srbijom, da pokušavaju da nas sve naprave zajedno ludima. Vučić je poručio da će Srbija znati da sačuva mir i stabilnost, a da će nasilnici odgovarati u skladu sa zakonom. I u moru laži koje iznose sinoć i danas, samo jedna stvar bila istinita. A to je da su videli nekog muškarca koji mi ličio na Vučića, koji je bio baš na ovom mestu gde sam ja sada, te su ga izviždali. Apsolutno je tačno. Bio sam ja,
na terasi predsjedništva svog radnog mesta. Nisam ih se uplašio ni malo, nisam pobegao ni u jednu stranu zemlju, nisam se sakrio ni u jedan bunker i nikada se od siledžija i nasilnika skrivati neću. Uvek ću biti u svoj narod, odbranit ćemo i sačuvat ćemo demokratiju, odbranit ćemo i sačuvat ćemo mir i stabilnost u našoj Srbiji. Nastavljeni su sukobi u Gazi, a izraelska vojska napada čitav pojas Gaze. Na istoku Ukrajine ne prestaju žestoke borbe ukrajinske i ruske vojske. U nastavku više informacija o dešavanjima na međunarodnoj sceni. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 80. dan. Ministarstvo zdravlja u Gazi navodi da je najmanje 70 Palestinaca poginulo tokom izraelskih napada na izbjeglički kamp u Magazi u centralnom dijelu pojasa Gaze. Sa druge strane, izraelska vojska prenosi da je u borbama protiv Hamasa stradalo 13 vojnika, dok je u akcijama izraelskih odbrambenih snaga poginulo najmanje 8.000 palestinskih boraca. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu rekao je da će izraelske odbrambene snage nastaviti da se bore protiv Hamasa sve dok se ne postigne potpuna sloboda, jer je to jedini način da se suprotstavi ovoj, kako je rekao, terorističkoj organizaciji i da se vrate izraelski taoci iz Gaze. Odbrambene snage Izraela potvrdile su da su izvele vazdušne napade na, kako navode, punktove Hezbolaha u Libanu tokom noći i jutra. Dodaju da su između ostalog gađali i vojne zgrade i infrastrukturu za koje tvrde da pripadaju Hezbolahu. Također, izraelska vojska tvrdi da je pogodila više Hamasovih ćelija u pojasu Gaze. Rat u Ukrajini ušao je u 670. dan. Ukrajinska vojska je saopštila da je tokom napada ruskih trupa na Hersonsku oblast u nedjelju poginulo najmanje 5 civila, dok je više osoba ranjeno. Sa druge strane, Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da su njeni sistemi protivvazdušne odbrane oborili 4 ukrajinska vojna aviona u protekla 24 sata, samo 2 dana nakon što je predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski rekao da je Kijev oborio 3 ruska aviona. Ruske oružane snage lansirale su tokom noći 31 bespilotnu letjelicu i 2 rakete na jug Ukrajine, a ukrajinski sistem protivvazdušne odbrane oborio je 28 bespilotnih letjelica i obe ispaljene rakete, saopštilo je vazduhoplovstvo oružanih snaga Ukrajine. Dronovi su oboreni iznad Odeske, Hersonske, Nikolajevske, Donjecke, Kirovogradske i Hmeljničke oblasti, a lansirani su sa Krima, prenosi Reuters. Vojska i civilne vlasti nisu prijavili nikakvu štetu ni žrtve. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a najnovije informacije uvijek možete pratiti i na našem portalu adria.tv. Lijepo i ugodno veče želim od ekipe koja je realizovala program. Do gledanja. Dobroveč, pratite vremensku prognozu. Došli smo i do poslednje nedjelje u ovoj godini, a u danu pred nama nas očekuje promjenjivo oblačno, tokom prvog dijela dana sa dužim sunčanim intervalima. Na sjeveru će tokom jutra ili prije podneva po kotlinama biti magla. Vjetar će biti slab do umjeren promjenjivog smjera. Kada govorimo o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će se kretati od -4 do 8, dok će najviša dnevna biti od 6 do 16 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno, tokom prvog dijela dana sa sunčanim intervalima. Vjetar će biti slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha 6, najviša dnevna oko 14 stepeni. Ostanite uz kanal Adria televizije i ugodno večer.